Tuzlanska hronika. Tuzlanska hronika. Vijesti iz muftijstva Tuzlanskog. Neve, događaja, razgovori, predstavljanja. Tuzlanska hronika. Tuzlanska hronika. Uređuje Amina Đulović. Cijenjeni slušaoci Radija Bir, eselamu alaikum. Druga godišnjica rada Instituta za društvena i religijska istraživanja u Tuzli obilježena je u ponedjeljak 18. novembra ove godine. Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je 17. novembra 2017. godine donio odluku o osnivanju Instituta za društvena i religijska istraživanja u Tuzli, a Upravni odbor instituta je na svojoj sjednici održanoj 12. februara donio odluku o proglašenju 17. novembra Danom instituta. Tim povodom organizirana je svečanost na kojoj su govorili muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, predsjednici Upravnog odbora i Naučnog vijeća instituta dr. Sead Seljubac i dr. Amir Karić i direktor dr. Ševko Sulejmanović. Ovoj svečanosti su prisustvovali glavni imami, direktori ustanova islamske zajednice, predstavnici obrazovnih i kulturnih ustanova s područja Tuzlanskog kantona, kao i prijatelji instituta s kojima je uspostavljena saradnja na području naučno-istraživačke djelatnosti. U programu su učestvovali učenici i učenice Behrambegove medrese, a moderator je bio Emir Šečić. U svome obraćanju direktor dr. Ševko Sulejmanović predstavio je realizovane projekte i plan rada instituta za naredni period. Nošeni željom da vas ukratko upoznamo kako je došlo do osnivanja instituta i šta se sve do sada događalo na institutu i oko instituta, pokušat ćemo to predstaviti vam prelistavajući naš ljetopis. Prva inicijativa za osnivanje instituta u Tuzli u formi nacrta predstavljena je najvišim organima islamske zajednice 25. januara sada već davne 2007. godine. Nova inicijativa i elaborat o opravdanosti osnivanja instituta u Tuzli upućena je od muftijstva Tuzlanskog rijasetu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 14. februara 2017. godine. Rijaset je na svojoj 39. sjednici 11. novembra 2017. godine donio odluku o osnivanju instituta, a Upravni odbor instituta imenovan je 9. januara 2018. godine. U sudski registar Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine institut je upisan 16. februara 2018. godine. Uslijedilo je imenovanje direktora i sekretara instituta te niz drugih radnji proceduralne naravi koje još uvijek traju i koje se stalno zanavljaju. Prvi radni dan u institutu bio je ponedjeljak 14. maj 2018. godine. Naučno vijeće instituta imenovano je 10. oktobra 2018. godine. Od osnivanja do danas u institutu su zaposlene dvije osobe, direktor i sekretar instituta. U dosadašnjem periodu institut su posjetile mnoge delegacije i pojedinci. Kada su u pitanju naučne i druge konferencije, spomenut ćemo sljedeće. U oktobru mjesecu 2018. godine u organizaciji instituta i Međlisa islamske zajednice Gradačac u Gradaču je održan naučni skup pod nazivom Sufijska tradicija i njene refleksije na duhovne tokove muslimana Gradačca i njegove okoline. 13. marta 2019. godine institut u saradnji sa muftijstvom Tuzlanskim organizirao vjersko-kulturnu manifestaciju u Tuzli pod nazivom 100 godina od smrti Reisa Mehmeda Teufik Efendija Zabagića. 30. marta 2019. godine institut i društvo arhivskih zaposlenika TK organizirali su u Tuzli okrugli sto na temu Arhivska građa vjerskih zajednica, stanje, značaj i zaštita. 22. i 23. aprila 2019. godine institut
i Centar za edukaciju i kulturu Logos organizirali su u Tuzli međunarodnu konferenciju pod nazivom Religija i društvo u 21. stoljeću. 27. i 28. septembra 2019. godine u Bratuncu i Srebrenici u organizaciji instituta i međlista Islamske zajednice Bratunac održana je naučna konferencija pod nazivom Društveno-politički i kulturni identitet Bosanskog Podrinja 500 godina tekije Hamza Dede Orlovića u Konjević polju. Naučna konferencija je održana pod visokim pokroviteljstvom Reis Uleme u saradnji s muftijstvom Tuzlanskim. Pored navedenih konferencija i okruglih stolova, institut je organizirao i veći broj promocija knjiga, izložbi i drugih kulturnih sadržaja u najvećoj mjeri u saradnji sa Međlisom Islamske zajednice Tuzla i Behram Begovom medresom u Tuzli. Što se tiče izdavačke djelatnosti instituta, spomenut ćemo sljedeće. 27. decembra u izdanju instituta pojavila se prva knjiga, dakle, koju je izdao institut pod nazivom Odgoj Salahudinove generacije i povratak u Jerusalem, autora Majda Kajlanija, a u prijevodu Hafiza Edina Dedića i Jusufa Džafića. U septembru mjesecu u izdanju instituta izašao je katalog sa održane vjersko-kulturne manifestacije 100 godina od smrti Reisa Mehmeda Teufika Azabagića. I u novembru mjesecu 2019. godine u izdanju instituta izašao je zbornik radova sa naučne konferencije u Gradacu pod nazivom Sufijska tradicija i njene refleksije na duhovne tokove muslimana Gradaca i okoline. Institut je do sada potpisao 2 ugovora o saradnji 30. marta 2019. sa Društvom arhivskih zaposlenika TK i 4. septembra 2019. godine s Gazi Husrev Begovom bibliotekom u Sarajevu. Što se tiče aktivnosti instituta u 2020. godini, godišnjim planom rada instituta predviđena je potpuna realizacija 2 kratkoročna projekta, djelimična realizacija 2 dugoročna, 4 naučne konferencije, 3 okrugla stola, nekoliko promocija knjiga i časopisa i izdavanje čak 6 publikacija te pokretanje stručnog časopisa. Naučno-istraživačkim radom instituta bit će obuhvaćeni različiti društveni fenomeni i procesi koji su u opusu istraživanja društvenih i humanističkih nauka, a koji imaju istaknut značaj u oblasti kulturne i religijske tradicije bosansko-hercegovačkog društva. Kao naučno-istraživačka ustanova, institut će u perspektivi nastojati da jasnije definiše primarna područja svoga djelovanja, te da se u što većoj mjeri fokusira na empirijska i terenska istraživanja. Na kraju ovog ekspozea želim iskazati posebnu zahvalnost Rijasetu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, osnivaču i pokrovitelju instituta na čelu sa našim uvaženim Reis Ulemom, doktorom Husein Efendijem Kavazovićem, bez čije odluke i osnivanja i finansiranja institut danas zasigurno ne bi ni postojao. Želim naglasiti da smo imali veliko razumijevanje i podršku Uprave za obrazovanje i nauku Rijasta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, kako u prethodnom periodu, tako i sada. Stoga se zahvaljujemo ranijem direktoru Ibrahimu Begoviću i aktuelnom direktoru profesoru dr. Dževadu Hođiću, kao i šefu Odjela za visoko obrazovanje dr. Ekremu Tucakoviću, iako oni nisu mogli biti danas sa nama. Kada je u pitanju svakodnevni rad instituta, najveću podršku u radu pruža nam muftijstvo Tuzlansko na čelu sa muftijom Vahid Efendijom Fazlovićem i njegovim saradnicima. Prilika je ovo da im javno odamo priznanje i iskažemo svoju zahvalnost s nadom da će njihova podrška biti kontinuirana, a rezultati naše saradnje još veći i plodotvorniji. S velikim zadovoljstvom spomenut ćemo rad Upravnog odbora i Naučnog vijeća, čije su zasluge nemjerljive u normativnom i konceptualnom profiliranju instituta. Zahvaljujem se svim članovima koji daju veliki doprinos radu ovih organa, a posebno predsjedniku Upravnog odbora dr. Sadu Seljovcu i predsjedavajućem Naučnog vijeća profesoru dr. Amiru Kariću. Ostvarili smo korektnu i veoma uspješnu saradnju sa svim ustanovama Islamske zajednice u Tuzli
i većim brojem medžlisa sa kojima smo realizovali nekoliko naučnih konferencija, izložbi i promocija. Ovdje svakako moram ukazati na skoro svakodnevnu upućenost na saradnju sa Međlisom Islamske zajednice Tuzla, Behrambegovom medresom i bibliotekom Behrambeg u Tuzli. Pored navedenih, svim kolektivima i pojedincima koji su nas na bilo koji način podržali, izražavamo iskrenu zahvalnost, kao i medijima koji su na veoma korektan i profesionalan način pratili i medijski značajno afirmirali naš rad. Poštovani prijatelji, braće i sestre, ujedno ovo je prilika da se pred svima vama obavežemo da ćemo nastaviti vrijedno raditi na promociji istinskih, ljudskih i znanstvenih vrijednosti, nastojeći postići najviši stepen izvrsnosti u onome što smo prihvatili kao svoju obavezu i povjereni nam emanet. Naravno, svjesni smo da za svaki naš uspjeh trebamo zahvaliti Bogu dragom i vama koji nas svesrdno podržavate. Stoga pozivamo vas da budemo zajedno u svim prilikama i svim projektima na dobrobit svih nas, naše zajednice, našeg naroda i domovine Bosne i Hercegovine. Svima vama koji ste danas izdvojili svoje vrijeme i koji ste nam svojim dolaskom ukazali čast, zadovoljstvo i radost ovog susreta, srdačno i iskreno se zahvaljujemo. Uz izrečenu zahvalnost, dozvolite mi da se na kraju posebno zahvalim mom prvom i najbližem saradniku, sekretaru instituta, profesoru Emiru Šečiću, na bespoštednom trudu i zalaganju, odgovornosti u poslu, poštovanju i prijateljskom odnosu, te direktoru i zaposlenicima biblioteke Behrambeg, sa kojima dijelimo radni prostor, ali i svakodnevna raspoloženja. Institut za društvena religijska istraživanja ima naučno vijeće kao stručni organ instituta. U naučnom vijeću sjedi 6 doktora nauka iz različitih oblasti društvene i religijske znanosti. Predsjedavajući naučnom vijeća instituta je profesor dr. Amir Karić. Pozivamo doktora Karića da nam se obrati. Svima vama koji ste ovdje prisutni na čelu sa muftijom Tuzlanskim, upućujem čestitke povodom druge godišnjice od osnivanja i prve godišnjice aktivnog rada Instituta za društvena i religijska istraživanja. Svima vama upućujem čestitke zato što znam da se svi radujete ovom vremenski kratkom, ali po učincima i rezultatima bogatom jubileju, a posebno upućujem čestitke direktoru dr. Ševke Efendi Sulemanoviću i sekretaru Emir Efendi Šečiću. I uz čestitke svoju zahvalnost na predanom trudu i radu, jer dok sam slušao zajedno sa vama ovu kratku retrospektivu poslova koji su urađeni u proteklih godinu dana, zapravo zaključio sam da bez institucija ili samo sa institucijama ili kroz institucije možemo okupiti ljude, sa ljudima možemo pokrenuti projekte, jer svi ovi ljudi koji su bili na različite načine angažirani u proteklih godinu dana oko instituta ili posredstvom instituta, bili su ovdje, dakle, na našem terenu ili na području Sjeverozapadne Bosne ili šire i tako dalje, ali ova institucija je okupila te ljude koji su realizirali ovoliki broj manjih ili većih projekata, kulturnih događaja, organizirali istraživanja, naučne skupove, tribine, konferencije i tako dalje i tako dalje, okupili ljude iz čitavog regiona, ne samo Bosne i Hercegovine, već kada je riječ o ovoj međunarodnoj konferenciji i iz cijelog regiona, što uključuje, dakle, i Srbiju i Hrvatsku i Crnu Goru i tako dalje i tako dalje. Veliko mi je zadovoljstvo ako sam mogao dati skromni svoj doprinos u nastanku i evo dosadašnjem radu ovoga instituta, a želim kazati da u pogledu naučnog vijeća samo sam prvi među jednakima i vjerovatno zbog nekih prethodnih
poslova i inicijativa, da je meni ukazana ta čast, na čemu se zahvaljujem naravno svima onima koji su tako odlučili, da me se imenuje kao prvog među jednakima predsjedavajućim naučnog vijeća, iako hoću kazati da u naučnom vijeću sjede dakle profesori Tuzlanskog univerziteta, Sarajevskog univerziteta, po rezultatima, naučnim ostvarenjima, neki su pozvani da predsjedavaju naučnim vijećem od mene. Spomenuta je 2007. godina, tada smo, jedan broj vas se sjeća i bili smo zajedno prisutni, dakle pokrenuta je ta prva inicijativa za osnivanje instituta za društveno religijska istraživanja sa nazivom Reis Mehmed Taufik Azabagić. Četiri su odjela bila predviđena tom inicijativom i imao sam evo određenu ulogu u pokretanju te inicijative. Rijasit islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je prilikom izrade strategije razvoja visokog obrazovanja i naučno-istraživačke djelatnosti, koja je rađena s kraja 2013. i tokom 2014. ili u prvoj polovini 2014. godine, uz sve ono što je predviđeno u razdoblju 2014-2024, dakle desetogodišnji plan razvoja visokog obrazovanja naučne istraživačke djelatnosti, što uključuje naravno i bibliotekarstvo i druge srodne i pripadajuće discipline rada, predvidio, dakle taj Rijaset je kroz tu strategiju predvidio osnivanje ove ustanove sa sjedištem ovdje u Tuzli. Tuzlanska regija, Sjeveroistočna Bosna, je najmnogoljudniji bošnjački bazen ili najmnogoljudnija bošnjačka dakle sredina, i svjesni svi mi dakle te činjenice da bez institucija koje artikuliraju neke kolektivne interese i kolektivne težnje ne može doći do ostvarenja onoga što je nama neophodno. Vjerujem da će ovaj institut, da će ova ustanova sa ljudima koji je vode i u budućnosti davati dobre rezultate, u to nemam nikakve sumnje. Zahvaljujemo se profesoru dr. Amiru Kariću na ovim lijepim upućenim riječima i čestitkama. Institutom za društvene religijske istraživanja upravlja Upravni odbor instituta. Upravni odbor čini 5 članova, predsjednik Upravnog odbora je dr. Sead Seljubac. Pozivamo dr. Seljubca da nam se obrati. Kažem, davno je bila 2007. Očito je trebalo negdje desetak godina da jedna ideja sazrije, da dobije neku svoju konačnu fizionomiju, da se stvari izdefinišu i na koncu na više nivoa dođe vrijeme da takva jedna ideja bude konkretizirana. Evo u ovom slučaju je to 2017. godina i kako je napomenuto malo prije, čitavu jednu godinu dana, trebala nam je ta godina dana da se formalno, pravno uspostave određene pretpostavke, da se, evo ako hoćete, imenuju ljudi, organi, da se donesu pravni akti i još proces traje, dakle ono što je bilo neophodno, nužno za rad instituta već je završeno i ono što su prateći dokumenti bit će, ako Bog da, u narednom periodu završeni. Uloga upravnog odbora je i bila u tom smislu, dakle od početka do dana današnjega, a to je i njen zadatak u buduće, da bude podrška institutu u pogledu određenih zadataka koji pripadaju upravnom odboru, ali glavni posao jeste na direktoru i njegovom saradniku, glavni posao jeste na naučnom vijeću. Ono što dugoročno jeste potreba, jedna je da institut proširi svoju saradnju izvan Bosne i Hercegovine sa institutima koji su sličnog profila u Evropi, ima ih i dobili smo neke informacije, dobili smo neke podatke o konkretnim adresama i ako Bog da poraćemo na tome da se ta relacija ostvari.
I drugo je da zajednica unutar sebe, bilo bez obzira o kojem se nivou radilo, da li se radilo o nivou muftijstva Tuzlanskog za ovo područje sjeveroistočne Bosne ili se radilo o rijaštu islamske zajednice, definiše neke konkretne potrebe u kojima bi ovaj institut mogao dati svoj značajniji doprinos. Time mislim na konkretna istraživanja vezana za neka prioritetno religijska područja koja jesu značajna unutar društvenih kretanja. Zahvaljujemo se profesoru Sejadu Seljupcu, predsjedniku Upravnog odbora instituta. Naravno, zadovoljstvo nam je, radosni smo što danas s nama ovu radost dijele naši glavni imami, direktori institucija i predstavnici naših obrazovnih i kulturnih ustanova, kao i naši prijatelji s kojima je institut uspostavio saradnju. Vaša podrška u radu instituta je veoma značajna. Na tome smo vam veoma zahvalni. Posebno nas danas raduje što je s nama u ovom svečanom trenutku naš muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Pozivamo muftiju da nam se obrati. Instituti najčešće ne uključuju veliki broj zaposlenih lica, ali okupljaju ljude, timove ljudi, znanstvenike, istraživače, mecene. Naš institut je to već pokazao svojim primjerom i nadamo se da će, ako Bog da, naša saradnja, naš zajednički rad u okviru misije ovoga instituta biti još uspješnija. Zahvalni smo doktoru Sulejmanoviću i njegovom asistentu, dakle profesoru Šečiću, na entuzijazmu koji su oni već i tekako pokazali u radu instituta. Njihova energija, njihova ozbiljnost koju oni pokazuju u vođenju instituta, u djelovanju instituta, obavezuje sve nas. Radosni smo zbog činjenice da u Tuzli, poslije Sarajeva, najznačajnijem centru Bošnjaka, imamo institut i što je to jedan od dva instituta u islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini. Svi koji su doprinijeli u pripremama da danas imamo ovu ustanovu, učinili su veliko djelo. Allaha dželešanuhu molim da to primi. Valja nam sagledavati mnoge okolnosti, vidjeti koji su najbolji, najefikasniji putevi za kretanje instituta i napredovanje ove ustanove u njezinom radu. Veoma je značajno da imamo i našu ulemu, ali prijatelje islamske zajednice, već dugo prijatelje islamske zajednice, među kojima ste na poseban način se iskazali vi koji ovdje prisustvujete, naravno i mnogi drugi, svi smo okupljeni oko ideje i oko djelovanja ovog instituta, od tijela upravljanja, upravnog odbora, naučnog vijeća i mnogih pojedinaca i institucija koje već pokazuju dobre znake u pogledu podrške institutu i nadamo se da ćemo to sve krunisati značajnijim koracima podrške. Valja nam razmišljati o razvoju instituta jer su velika očekivanja. Velika su očekivanja društva ovdje u ovom gradu, dakle zajednice ljudi, šire u sjeveroistočnoj Bosni i naravno u cijeloj našoj islamskoj zajednici. Institut će obaviti ono što do sada nismo uspijevali sustići zbog poslova kojima je preokupirana svaka naša institucija, ali Bog me i zbog kompetencija. Dakle, ovakva jedna ustanova može pružiti veliku pomoć u radu svakoj našoj instituciji, našim mežlisima i našim ustanovama koje djeluju ovdje naročito, ali i šire. Pomenuti su određeni pravci djelovanja, iskazane su određene vizije. Ne sumnjamo da će direktor Sulejmanović zajedno sa najbližim saradnicima biti u stanju da kretanje instituta
stimulira i da ono bude što energičnije. Cijenjeni slušaoci Radija Bir, u današnjoj emisiji govorili smo o Institutu za društvena i religijska istraživanja u Tuzli. A sjednica savjetodavne radne grupe Memorijalnog centra Srebrenica Potočari spomen obilježje i mezarje za žrtve genocida iz 1995. godine, kojom je predsjedavao predsjednik muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, održana je u subotu 13. novembra ove godine. Na sjednici je prezentiran izvještaj o obilježavanju 24. godišnjice genocida nad Bošnjacima, sigurne zone UN-a Srebrenica iz jula 1995. godine, kao i informacije o planu priprema za obilježavanje 25. godišnjice. Istaknuta je važnost što su pripreme za obilježavanje ove godišnjice već počele. Usvojena je i informacija o obavljanju džuma namaza, teravih namaza i učenju tevhida svakog 11. u mjesecu, kao i drugim vjerskim aktivnostima u Memorijalnom centru. Svoju viziju rada Memorijalnog centra u narednom periodu predstavio je novi direktor Emir Suljagić. Ovom prilikom izražena je zahvalnost dosadašnjem direktoru Mercedu Smajloviću i očekivanje da će se Memorijalni centar uspješno razvijati u budućnosti. S tim u vezi iskazana je podrška novom direktoru Suljagiću i spremnost svih članova savjetodavne radne grupe da mu u njegovom radu pruže svoju pomoć. U javnoj ustanovi Centar za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolućoj upriličena je svečanost povodom rođenja poslanika Mohamed Alihi Selam. Mevludi je proučio hor Međusa Tuzla Gazi Turalibeg. Prisutnima se obratio Hafiz Ahmed Efendija Huskanović, glavni imam Međusa Tuzla, koji je govorio o vezi između Bošnjaka, muslimana i poslanika Mohamed Alihi Selam te važnosti Mevluda za naše prostore. Upriličena je i dodjela diploma i nagrada za korisnike centra koji su uspješno prošli edukaciju iz duhovne terapije na temu Upoznaj svog poslanika alejhi selam, a ovoj svečanosti su prisustvovali direktor CROPS-a Mevludin Joldić te uposlenici i korisnici centra. U subotu i nedjelju 15. i 16. novembra Behrambegova medresa je bila domaćin drugih susreta mladih matematičara i fizičara medresa i gimnazija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Na ovim susretima učestvovalo je 10 profesora i 30 učenika. Na samom otvaranju susreta prisutnima se obratio direktor Behrambegove medrese Ahmed Efendija Hatunić. Tokom prvog dana susreta učenicima su se obratili i profesori sa Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Tuzli, dr. Amra Rekić Vuković, docent dr. Smajo Sulejmanović, vanredni profesor, kao i Dino Ćorović, profesor fizike u Behrambegovoj medresi. Učenici medrese Dino Selimović i Enida Fatić su za prisutne izveli veoma interesantan eksperiment sa radioaktivnim zračenjem. Drugog dana susreta za prisutne su predavanja održali profesori sa Prirodno-matematičkog fakulteta dr. Hedim Osmanović, vanredni profesor i magistar Jasmina Muminović-Huremović. Za učesnike susreta upriličena je i posjeta termoelektrani Tuzla. U pratnji inženjera Osmana Jusufovića, učenici i profesori obišli su kompleks termoelektrane i tom prilikom detaljno se upoznali sa etapama u procesu proizvodnje električne energije, od dopremanja uglja iz rudnika do finalne isporuke električne energije potrošačima. Na kraju ovih susreta s učenicima su bili i Sejid Efendija Eminović, šef odjela za osnovno i srednje obrazovanje pri Upravi za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, i Mensur Efendija Husić, pomoćnik direktora za nastavu u Behrambegovoj medresi. Dragi slušaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju Tuzlanske hronike. Hvala vam na pažnji. Eselamu alaikum.